Voli za to što smatram da danas u vremenu evropskih integracija naših zemalja trebamo mi kao mlade generacije da steknemo neka iskustva i neka znanja koja će da nas podstiču sjutra kad budemo članice Evropske unije, da razmišljamo o implementaciji nekim, recimo danas imamo ovaj temu ekonomska i socijalna prava Evropske unije. To su neka prava koja su još uvijek nisu dostigla taj nivo standarda koji se očekuje ulaskom u Evropskoj uniji. Smatram da mi kao mlade generacije trebamo da radimo na tome da podstičemo i naše vršnjake i naše kolege sutra u nekoj implementaciji, recimo baš tih manje zastupljenih oblasti. Koji su student bezbjednosti? Smatram da ta bezbjednostna oblast je jako važna. Eto, mi u Crna Gora ulaskom u NATO imamo mogućnosti trenutno da implementiramo taj sektor. S druge strane, smatram da pravo na radu koje u Crnoj Gori još uvijek nije postignut taj neki nivo koji se očekuje, bi trebao da se implementira dodatno. Također, manjine u Crnoj Gori i žene, rodna ravnopravnost i ljudi sa invaliditetom, očekujem da će sutra da imaju veća prava i da će moći da drugačije budu integrisani u društvu. Mislim da još uvijek nije zastupljeno toliko u našem obrazovanju taj neki dio informisanja po tom pitanju. Eto, voljela bih da se i to implementira. Hvala.